Ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez šokirao je bosansko-hercegovačku javnost izjavom kako na području Rogatice i planine Magović postoje vojni kampovi, te, kako se tamo citiram, nalaze neki mladi ljudi i neki ljudi iz Rusije. Ovi navodi su izazvali burne reakcije u javnosti, njega su demantirali iz OSE i iz Eufora, a i tužilaštvo Bosne i Hercegovine je formiralo predmet, te je ministar Helez saslušan. Među prvima koji je reagirao na ove navode, te je tražio smjenu ministra Heleza, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Staša Košarac, koji je moj večerašnji gost. Ministar Košarac, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i hvala na poziv. Za početak, prije svega, kako komentirate aferu kampovi? Pa ja bih rekao da to nije prvi put da ministar Helez izlazi u javnost sa nekim neutemeljenim, netačnim stavom. Ja ne znam šta je dubina takvog političkog kretanja gospodina Heleza. Osim što i ovo upravo što se u Sarajevu šuška dominantno, to je ta neka trka za prvog kod Bošnjaka. Mogu da pretpostavim da je to neka njegova politička ambicija da se prikaže političkoj javnosti federacije pa i Bosne i Hercegovine šire kao prvi kod Bošnjaka, ali ono što sigurno mu se ne daje za pravo da u javnost plasira takve neistinite informacije iz jednog opšteg potrebe i jednog opšteg razloga da je potpuno nepotrebno nositi bilo kakvu konfuziju među stanovništvo u Bosni i Hercegovini. I mislim da je to potpuno neoprezno, netačno. Na kraju kraja to potvrđuju i izjave čelnika obavještajne bezbjednosne agencije. I čini mi se da se na taj način pokušava da stvori jedna atmosfera, da se preuzme narativ koji je već prisutan, koji je preuzeo dio međunarodne zajednice, a preuzeo jedan dio bošnjačke političke strukture da Republika Srpska nešto sprema, da politika Republike Srpske nije politika mira, da nije politika stabilnosti, što je potpuno netačno i mislim da je pokušao da skrene pažnju na sebe takvim neistinama koje je plasirao u javnost. Istina, s obzirom na činjenice da gospođa Krištof, gospodin Helez i ja činimo izvještajni obaveštajni odbor, a on po zakonu vrši nadzor nad radom obaveštajne bezbednosne agencije, da sam zatražio hitnu sjednicu izvještajnog obaveštajnog organa. Iz jednog prostog razloga je to jedini organ gdje možemo da pozovemo obaveštajnu bezbednosnu agenciju pored komisije koja je u parlamentu i da dobijemo zvanične informacije. Iskoristio sam svoje legitimno pravo da odbranim interese Republike Srpske, ne vređajući interese drugih. I ono jedino što sam insistirao na tome je da dobijemo sveobuhvatnu informaciju od strane nadležne agencije, to je obaveštajna bezbednost. Kada smo kod smjene ministra Heleza, već sam spomenula da ste to inicirali, da li mislite da će do nje doći? Jer tako da kažem, sudbina ministra Heleza u stvari u rukama SDA i HDZ-a, nije u rukama SNSD-a. Ja ne bih se bavio tim kalkulacijama, ali mi moramo jednom za sva vremena definisati pitanje političke odgovornosti. Pogotovo kad iznosimo neistinite obavještajne podatke. I cijenim da mora da postoji politička odgovornost svakom, pa i meni. Kada god iznesem bilo kakve neistinite obavještajne podatke, treba da odgovaram. Ne može niko u ovoj zemlji, ma iz kojih razloga, da u javnost plasira neke informacije koje nisu tačne. I iz tog aspekta cijenim, značajnim i važnim da prepustimo to nadležnoj agenciji koja treba da utvrdi tu vrstu stavova i da onda o tome se referiraju izvještajni obavještajni organ i naravno komisija koja vrši nadzor nad obavještajnom bezbednosnom agencijom. Mislim da je ovdje prije svega preuzeti narativ, potreba od strane dijela međunarodne zajednice, prije svega američkog ambasadora i nekih drugih, da putem diktata preko određenih političkih predstavnika nastavi jednu vrstu priča, floskula, prazne, neistinitih, netačnih na teret Republike Srpske i njenih institucija. Kako vi komentirate činjenicu? Evo, ministar Helez je također zatražio dosje da mu se dostavi informacija. Citiram, da li raspolažu podacima da na teritoriji Republike Srpske postoji 120 paradžemata i da li raspolažu podacima da na teritoriji federacije postoje ćelije Al-Kaide i ISIL-a? Prije svega, ministar Helez ne može to da traži obavještajna bezbjednostna agencija na takav direktan način, nego može da traži izvještajna obavještajna organa da on traži potpunu informaciju. I mislim da je to pitanje, ako želi da postavi to pitanje, to je pitanje upravo za izvještajni obavještajni odbor, a ne direktno obavještajnu bezbjednosnu agenciju. Ali i to razumijem kao potrebu preuzmanja, opet naglašavam, određenih vrsta narativa i potreba za obračunima. Na političkoj osnovi vjerovatno je međunarodna zajednica primijetila da gospodin Helez ima taj kapacitet da prihvati sve što mu se kaže da kaže u javnosti, pa makar to bilo i netočno. Obračuni s kim? Spomenuo se to već nekoliko puta. S kim mislite da se gospodin Helez obračunava? Pa prije svega sami sobom iz aspekta nekih ličnih političkih ambicija. Ali to je njegovo elementarno ljudsko pravo. S jedne strane... Ok, to je lično, ali ja... Da, s druge strane mislim da postoje unutrašnji turbulenci u nekim partijama koji čine danas partnere na nivou zajedničke institucije i da kroz najavljene kongrese
tih političkih partija se pokušava koristeći ime Milorada Dodika, koristeći Republiku Srpsku, koristeći preuzete narative međunarodnog faktora, postići što je veću mobilnost i podršku u stranačkim strukturama. Ja mi za to postoji s jedne strane ambicije. S druge strane, preuzete obaveze od dijela međunarodne zajednice da se koriste određeni riječnici, narativi, stvaranje jednog sveopšteg ambijenta kako ukriviti Republiku Srpsku i njene institucije, njene legitimno izabrane predstavnike. I mislim da je gospodin Helez ušao u tu matricu i da je prihvatio da se tako ponaša. Nije prvi put da izlazi sa neprovjerenim informacijama, ali cijenim da je to potpuno škodi ukupnim političkim prilikama u Bosni i Hercegovini, škodi, rekao bi, jednoj neophodnoj potrebi da kroz dijalog definišemo neka zajednička buduća kretanja. Evo, odlazak je sam u Brisel, govori o tome da je značajno i važno da pričamo o Evropskoj uniji, ispunjavanje određenih uslova, a to, ta potreba da se na neki način na retrogradan kontekst u političkom smislu neka pitanja pozicioniraju koja nisu adekvatna, koja nisu tačna, koja su neutemeljena, govori jednostavno još uvijek o određenim vrstama problema u samoj, možda će tome neko zamjeriti, ali samoj federaciji, jer čini mi se da političke strukture u federaciji koje su danas na vlasti su jako zarobljene onim što će reći Stranka demokratske akcije, onim što će reći Bakir Izetbegović, i mislim da se često referiraju upravo na to šta će to reći Stranka demokratske akcije. I da onda pokušavaju na različite načine da se kod biračkog tijela pozicioniraju kao da su, rekao bih, mnogo jači, čvršći ili ne znam kakvi igrači veći nego Stranka demokratske akcije. Doteći ćemo se malo kasnije i Stranke demokratske akcije i gospodina Milorada Dodika, ali zanima me, spominjemo evo ministra Heleza, najavljena je i blokada u vijeću ministara od strane predstavnika iz Republike Srpske, dok Helez ne bude smijenjen. Da li planirate to provesti u djelo, posebno uzimajući u obzir posljednje izvještaje Evropske unije, otvaranje pregovora za pristup Evropskoj uniji, evo i sada spominjete retrogradne politike, govorite hajde da idemo naprijed. Da li će doći do blokade? Ja nisam čuo da će biti neke blokade u Savjetu ministara. Savjet ministara radi u kapacitetu koji je definisan zakonom. Činjenica jeste da određene odluke ne prolaze, određena rješenja ne prolaze s obzirom da nisu saglašene na političkom nekom drugom nivou. To je praksa. Uvijek u Savjetu ministara se dešavalo da određene odluke nisu prolazile, da je potrebno vrijeme za usaglašavanje određenih stavova. Mislim da energiju treba značajno više usmjeravati na usaglašavanje stavova kako bi došlo do konačnih nekih rješenja. Važno je za svakog građana, kako Republike Srpske, tako i Federacije Bosne i Hercegovine. I u tom smislu mislim da Savjet ministara ima jednu kondiciju u svojim aktivnostima. Istina je da na temelju takvih osuda, ministar Helez ima problem sa prohodnošću određenih odluka koje kandiduje. Ja želim, recimo, da kažem, mislim da je potpuno jasno da na temelju bazičnih političkih dogovora koje smo imali na nivou partnera koji čini vlast na nivou BiH, smo, recimo, imali situaciju da kada raspravimo istočnoj novoj interkonekciji, kada se dobije saglasnost za istočnu novu interkonekciju u Savjetu ministra, tu imamo zaustavljanje u predsjedništvu. Imali smo zaustavljanje imenovanja generalskog kora u predsjedništvu. Postoje očigledno neke taktike gdje se u nekim nivoima vlasti određene stvari stopiraju strani partnera iz Federacije Bosne i Hercegovine i mi to vidimo. A zašto mislite da stopiraju? Kakve taktike? Evo, taktika. Zbog čega? Evo, recimo, ja cijenim da je značajno i važno za sve građane u Bosni i Hercegovini, jednako i u Republici Srpskoj Federaciji, da Bosna i Hercegovina ima više gasne interkonekcije. To znači da ćemo imati jeftiniji gas, da ćemo imati priliku da biramo na koju ćemo se interkonekciju zakačiti ili nakačiti, gdje ćemo razvijati gasovode kroz kraje sredine, imat ćemo jeftiniji energent, stabilnu energetsku bezbjednost u svakom smislu rič i jeftiniji energent kako za domaćinstvo, tako i za privredu. Ono što smo tražili, legitimno, da kroz pregovore sa Republikom Srbijom dogovaramo izgradnju gasovoda kroz istočnu novu interkonekciju, odnosno u jednom dijelu federacije kroz južnu, imali smo problem da je politički karakter bez ikakvog osnova to pitanje otvaranje pregovora, znači ne o finalnoj verziji sporazuma, nego uopšte razgovor sa drugom stranom, u ovom slučaju to je Republika Srbija, zaustavlja se u predsjedništvu i onemogućava se pregovaračkom timu koga je imenovao Savjet ministara da uđemo u pregovaranju aktu koji će ponovo se vratiti u sve te institucije u Bosni i Hercegovini i konačnu odluku će ponovo donijeti na kraju i predsjedništvo i Savjet ministara i parlament. Pa nego što je nego blokada? Ali evo, zbog čega? Koja je to taktika koju spominjete? Ja vjerovatno očigledno neki imaju potrebu da određeni investicioni projekt u Republici Srpskoj zaustavi. Kako na domaćem planu, tako i međunarodnom. Ovdje vidljivo da na lokalnom političkom planu kroz
predsjedništvo Bosne i Hercegovine, trojka blokira istočnu novu interkonekciju, a da pri tome Republika Srpska ne blokira južnu interkonekciju. Kada smo već kod trojke, vaš stranački šef i predsjednik Republike Srpske, gospodin Milorad Dodik, je nebrojeno puta ponovio kroz nekoliko posljednjih godina da je sa strankom demokratske akcije nemoguće raditi. Da je bilo nemoguće postići bilo kakav dogovor. Da su uslovno, evo, spominjemo i projekte, da su oni uslovno i namjerno kočili neke projekte. A kako vi komentirate izjavu vaše kolegice, stranačke kolegice Snježane Novaković-Pursać, da ćete možda trojku zamijeniti sa SDA? Pa ja bih prije svega rekao da je veoma teško usaglašavati određene procese, da veoma često postoji visok stepen nerazumijevanja, pa čak postoji i izričito odbijanje da bilo o čemu govorimo. Evo, nerazumijevanje od strane trojke u SDA, samo da razjasnimo. Bez obzira, možemo da posmatramo na različite načine, ali cijenim da je veoma važno iznijeti argumente i argumentima zagovarati određena rješenja. Ja, kao resorni ministar, već u drugom mandatu intenzivno radim s entitetskim ministrima i značajnu energiju ulažem na usaglašavanje određenih stavova i vjerujem da je neophodno držati otvorenim dijalogom o mnogim pitanjima. Ni nekakav način sa nekim nametnutim, a priori odbačenim, ali vidljivo da postoji jedna ozbiljna sinteza politike trojke i stranke demokratske akcije koja se odnosi na Republiku Srpsku i njene, rekao bih, ambicije i potrebe. Kakva je to sinteza s obzirom da evo trojka i lideri trojke, stranaka trojke, uvijek naglašavaju da odstupaju od politika SDA i politika koju je zagovarao gospodin Bakir? Je li baš to tako? Možda nekada. Istina je. U nekim fazama smo lakše pregovarali sa trojkom, da smo došli do nekih rješenja koja je značajna za Republiku Srpsku. Možda je trojka u tim aktivnostima pokazala jednu vrstu veće spremnosti za dogovor. I danas ja moram kažem da postoji nivo političke komunikacije mnogo bolje nego što je to bilo za vrijeme SDA. Ali ja želim da kažem da uvijek postoji određen odnos, refleksija to na pitanje, bilo kom pitanju šta će reći stranka demokratska akcija ili šta će reći Sarajevo. Ja mislim da trojka se nije sposobila da se oslobodi jednog takvog tereta. I zašto mislite da im je to uopšte teret, mišljenje SDA, odnosno Sarajeva? Pa ja neću previše dolazim u političke prilike u Federaciji Bosne i Hercegovine i vjerujem da je borba za vlast i pozicija veoma dominantna i važna, da je došlo do promjene političke strukture u samoj federaciji, kantonu Sarajevo i nekim opštinama i očigledno tu postoji dovoljno neke unutrašnje političke zarobljenosti među političkim faktorima Federacije Bosne i Hercegovine. Cijenim da su legitimna prava federacije da ima svoje politike, kao što su legitimna prava Republike Srpske da ima svoje politike i legitimno je da na nivou zajednička institucija pokušamo dogovoriti zajednička rješenja. Prije nego što nastavimo sa drugim temama, još bi samo kratko da se vratim na gospodina Helaza. Da li postoji razlika između Helazovih izjava i navoda da je Bosna i Hercegovina utočište radikalnih islamista i da su dijelovi Bosne i Hercegovine koji su... Pardon. Razlika između Helazovih izjava i izjava koje smo čuli iz Republike Srpske koje su upućene u Kongresu da imamo i dalje čelije ISIL-a ovdje. Dobro, da li postoji razlika pošto su obje izjave... Da, postoji ozbiljna razlika. Evo, koja? Da, ozbiljna postoji razlika prije svega što imamo zvančnu informaciju ose da one nema saznanja kad je u pitanju bilo kakvih... Ali imamo i ovdje dokaza. Nema nikakvih kampova. S druge strane, mi jesmo svjedoci mnogih okupljanja. Vi dobro znate u kojim krajima Federacije Bosne i Hercegovine postoji takva vrsta okupljanja. Evo, u kojim? Mislim da je dovoljno učitivo bezbjednostno da ja o tome ne govorim tako javno, ali imamo identičnu, rekao bih, situaciju u smislu da više godina uzastopno se pojavljuju različiti radikalni pokreti u federaciji. Naravno, islamska zajednica je te navode demantirala. Ok, islamska deklaracija, islamska zajednica može da iznese svoje političke stavove i niko ne osporava pravo da neko demantuje nešto, ali cijenim da se vama često ta pitanja aktualizuju u, rekao bih, nekom periodu kada imamo potrebu za nekim drugim političkim pitanjima. Mislim da je nekorektno iznositi s moje strane bilo kakve informacije bezbjednosnog karaktera. Zato postoje nadležne institucije, postoje uvjeravanje, postoje stavove određenih institucija na nižim, višim nivoima o tim pitanjima i mislim da trebamo prepustiti nadležnim institucijama da rade svoje poslove. Ali ja mislim da je važno da spomenemo i da ne pričamo o konkretnim lokacijama. Ovo je spomenuto u pismu koje je upućeno i Kongresu i Senatu SAD-a. Okej. Okay. Ne znam šta je da li je upućeno sa nekim dokazima, jer i ovo je uzbrukalo ja vjerujem da, ja vjerujem da ja vjerujem da je upućeno sa dokazima. Ja vjerujem da niko ne bi pisao takvim vrstama autoriteta bez dokaza. Sada bih malo da se dotaknemo vašeg stranačkog šefa, gospodina Milorada Dodika. Spominjali smo nekoliko navrata i zvaničnike iz Republike Srpske. Kako vi komentirate optužnicu koja je podignuta protiv njega zbog nepoštivanja odluka visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, gospodina Kristijana Šmita?
Prije svega treba da vrlo jasno kažemo predsjednik Dodik legitimno izabran u izbornom procesu. Da u istoriji izbornog procesa je predsjednički kandidat koji je dobio najveći broj glasova u Republici Srpskoj. Sjetimo se kada je bio kandidat za člana predsjedništva da je i tada dobio rekordni broj glasova građana Republike Srpske. S jedne strane. S druge strane, cijenim da nemamo problem da ponavljamo više puta da je Šmit za nas nelegitiman, da nije izabran u skladu sa procedurama, imamo pravo da taj stav dijelimo sa drugima. Mislim da je apsurdnost u tome da jedan nelegitimni visoki predstavnik nameće zakone na način da kaže ako ne poštujete moj zakon, ići ćete na sud. I da se montiraju politički procesi u sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine protiv legitimno izabranih predstavnika na temelju doneseni zakona nelegitimnog visokog predstavnika. Znači, vi vjerujete da ovo je politički proces i citiram pojedine vaše kolege obračunavanje sa Republikom Srpskom. Želim vas podsjetim, s obzirom da sam učestvovao u radu mnogih institucija na nivou Republike Srpske u zakonodavnom okviru, da je dužnost predsjednika Republike Srpske u skladu sa Ustavom da nakon provedene zakonodavnog postupka u Republike Srpskoj, to znači i u Narodnoj skupštini i u Vijeću naroda Republike Srpske, potpiše ukaz o proglašenju zakona. To je ustavna i zakonska obaveza predsjednika Republike Srpske, što je potvrdio Ustavni sud Republike Srpske. Predsjednik Republike Srpske nije mogao ništa drugo da uradi, nego da uradi u skladu sa Ustavom, što je čovjek i učinio. A evo, ko se uopšte želi obračunati sa Republikom Srpskom? Takve poruke čujemo vezano za optužnicu protiv gospodina Dodika, sudski proces. Ko želi da se obračuna sa Republikom Srpskom? Ne vidite kakve postoje narativi. Ne mogu da vjerujem da vi koji se bavite takvim odgovornim poslom, ne vidite kakve postoje narativi. Kaže se Republika Srpska stopira evropski put. U čemu Republika Srpska stopira evropski put? Kaže je Republika Srpska donosi rješenja koja nisu sa Ustavom. Kojim članom Ustava? Koji je član Ustava prekršio Narodna skupština, odnosno predsjednik Republike? Neka neko kaže. Imamo pravo da kroz demokratski dijalog u Narodnoj skupštini Republike Srpske u skladu sa Ustavom donosimo određene akte u ime naroda putem izabranih predstavnika kroz instituciju koja zove Narodna skupština Republike Srpske. S druge strane, u svim pregovorima koji su se vodili, kad je u pitanju evropski put, je direktno učestvovala Republika Srpska je dala saglasnost za mnoge zakone i druge odluke koje je trebalo donijeti u datom trenutku. A evo, da li je u ime naroda donesena zakon o kriminalizaciji klevete? Moramo da budemo svjesni jedne činjenice. Ja razumijem novinarsku profesiju, razumijem ili bilo što drugo. Ali mi danas imamo isto takvu vrstu narativa da danas svako može da kaže svašta da pri tome ne odgovara. Ovo se ne odnosi samo na novinar. Ja vjerujem u slobodu medija u Republici Srpskoj. To neko želi također da prikaže na način kroz razne obaveštajne strukture, razne uloge ambasadora u Bosni i Hercegovini, da je to obračun sa medijima, odnosno sa slobodom javnog izražavanja, što je potpuno netačno. Mi imamo danas sigurno saznanje da određene međunarodne organizacije finansiraju određene vladne organizacije, koji su na spiskovima za plaćanje određenih međunarodnih organizacija ambasada u Bosni i Hercegovini. Vi tvrdite da pojedine ambasade u Bosni i Hercegovini koje imaju sjedište finansiraju sigurno. I neke asocijacije, odnosno neke organizacije sastave tih ambasada, da. Odakle vam ti podaci? To su vrlo ozbiljne tvrdnje. Sa bilo kojom nevladnom organizacijom kojim razgovarate, a ja sam radio nekada u nevladnom sektoru, se zna ko su donatori. I koje projekte finansira? I šta su rezultati tih projekata? To nikakva nije insinuacija, to nije nikakva dezinformacija, ali vidljivo da dio nevladnog sektora u Republici Srpskoj Federaciji Bosne i Hercegovine finansira međunarodni donator. To znaju ljudi koji rade u nevladnim organizacijama. To je javna tajna, to je javni podatak, to su činjenice. Prije nego što se vratimo na gospodina Dodika, htjela bi samo, spominjali smo mnogo puta u toku dosadašnjeg razgovora i ambasade, pojedine vi ste pojedine imenovali, zar stvarno mislite da pojedine ambasade ili ambasadori u našoj zemlji mogu da kroje nečije mišljenje, nekog ministra, poslanika i da kroje politike ovdje? Vjerim. Kako se njima dopada? Vjerim. Zašto? Zato što smo imali nekoliko razgovora s ambasadorima kada kažu moja država od vas očekuje da uradi to. A da pri tome ne pita šta smo mi u našoj državi dogovorili šta treba uraditi. Naravno da postoje. Tu su američki ambasadori, ambasadori Velike Britanije i neki drugi.
Da, postoje tako. Pitajte kolege. Vi se tvrdite da su i američki ambasador, gospodin Murphy, i ambasador Velike Britanije, gospodin Riley, i to rekao je, moja država očekuje to, morate raditi. Ja sam imao priliku na razgovorima koje sam imao sa američkim ambasadorima da kažu, da oni su papir i kažu ovo, moja država očekuje da vi uradite. I oni su taj papir podnijeli sa sobom. Možda u tom papiru stajalo sve ono što bismo trebali da uradimo. Ali postoji takav ambasador. Zašto krijemo tu priču? To je tačno. I odgovorno tvrdim. I spreman da o tome kažem, da potvrdim to na pravosudnim institucijama, kažem kada sam od kog ambasadora, kada mi je koji ambasador traže da nešto uradim u ime njihove države, odnosno da kaže da u tom papiru stoji to što njihova država traže da se uradi. Da, postoji. Kada ste posljednji put dobili taj zahtjev i od koga? Ja ću biti spreman to kažem jednog od ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u prethodnom mandatu. Kad sam bio u prvom mandatu, je bilo tako. Kada je gospodin Dodik u pitanju, vi tvrdite da je optužnica, kao i on, politički motivisana. S jedne strane, gospodin Dodik stalno govori da ne priznaje sud Bosne i Hercegovine, a da je to nelegalna i nelegitimna institucija, citiram, a ipak se pojavljuje na ročištima. Da to nije malo kontradiktorno za njegove stavove? Nije kontradiktorno. Prije svega, Ustav Bosne i Hercegovine nigdje ne piše da postoji sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Pokažite. Ne, vi naravno nemojte pošli me razumijeti, nego bilo ko drugi neka pokaže gdje stoji. Druga stvar, da bismo delegitimisali takvu instituciju, vama je značajno i važno i samo i takvoj instituciji reći ono što misliš. U čemu je problem ući u instituciju i reći ono što misliš o toj instituciji? To predsjednik Dodik koristi kao svoje pravo i ja bi to isto uradio. Da li je ušao da kaže šta misli o instituciji na prvom ročištu ili to je ipak bilo ismijavanje sutkinje i svega što je bilo. Ja ne vidim da je bilo potrebe, ne vidim na temelju čega je neko to možda da karakteriše kao ismijavanje sutkinje. Ja ne znam. Ja sam bio u sudnici. Da, ja sam bio u sudnici. Ja sam bio u sudnici. Pa naravno, kad ne postoji Ustav, izvinite, molim se, da li postoji? Evo, dajte da vidimo gdje piše sud i tužilaštvo BiH Ustav u Bosni. U aneksu 4 Daytonskog sporazuma. Ali opet zanimalo, Republika Srpska generalno kao entitet ne priznaje gospodina visokog predstavnika Kristijana Šmita, ali opet zbog njegove odluke, nepoštivanja tačnije njegove odluke, podignuta optužnica. Pa ja vam govorim o jednoj ozbiljnoj anomaliji u Bosni i Hercegovini. Bilo je logično da partneri iz federacije isto to kažu što i mi. Ako nije izabran u skladu sa procedurama, nije, da ne može nametati zakon. Zašto traže se partnerstvo sa nelegitimnim visokim predstavnikom, ignorišući legitimno izabrani predstavnik jednog od konstitutivnih naroda? Ali evo i gospodin Josep Borelj i drugi visoki evropski zvaničnici tvrde da je izabran u skladu sa procedurama. Dobro, oni tvrde. Jel imamo dokument koji ukazuje činjenicu da je izabran? I u odgovoru gospođi Cvijanović. To govori o određenoj vrsti političkih sinteza o kojima sam i malo čas govorio. Ja sam bio na odboru za stabilizaciju i pridruživanje kada sam o tom pitanju govorio. Rekao da ne postoji. Da to nije normalno. Da tražimo se te greške ispravi. Da li uopšte u ovoj zemlji nam treba OHR? Da li nam treba visoki predstavnik? Zašto ne afirmišemo svi zajedno, a to je fundamentalan stav Republike Srpske dosljedne primjene Daytonskog sporazuma, zajednica dva entiteta i tri konstitutivna naroda. Čemu je, zašto će nam stranci? Zašto je negativna politika Republike Srpske kada kažemo dajte da sjedimo za stoj da se dogovorimo mi bez stranaca? Zašto će nam stranci ustanu u sud? U kojoj to još zemlji koja je na evropskom putu jesu? Stranci u Evropskom, u bilo kojoj instituciji ili u Ustavnom sudu. Zbog šta je problem da imamo zakon Ustavnom sudu BiH u kome neće sjediti stranci, u kome će sjediti građani Bosne i Hercegovine koji ispunjavaju zakon predviđene uslove. Jednostavno, dajte da to rešim. Vi dobro znate... Da li je Bosna i Hercegovina spremna da... Zašto nije? Zašto smatramo da... Zašto smatramo da jeste? Ja mislim da treba konačno shvatiti da je jedno rješenje u Bosni i Hercegovini dogovor dva entiteta i tri konstitutivna naroda, odnosno njihovi legitimno izabrani predstavnika kroz institucije bez uticaja stranaca. Ja sam danas imao sastanak sa nekim evropskim zvaničnicima gdje sam to ponovio. On nas ohrabruje, ali ujedno i nameću. Nemojte nas na takav način ohrabrivati. Dozvolite da mi određena pitanja riješimo u ovoj zemlji kroz dogovor i dijalog naših legitimno izabranih predstavnika, dva entiteta i tri konstitutivna naroda. I kada to iznesete evropskim zvaničnicima, koji su njihove replike, odgovori, sugestije? Ja razumijem da svako ima svoj narativ i svoju priču. Ja razumijem da svako ima svoju agendu. I to je legitimno da neko ima svoju agendu. Jednostavno, mi moramo biti svjesni činjenice u stanju kako jeste u Bosni i Hercegovini. I mislim iz tog aspekta, iz aspekta ustavne pozicije Bosne i Hercegovine, iz aspekta sadržaja Daytonskog sporazuma, da ga trebamo afirmisati i raditi u skladu sa Daytonom i da za sporna pitanja međusobno sjedimo i razgovaramo, a ne da bilo ko traži partnerstvo u strancima da bi se činio jačim i da bio možda eventualno dominantniji u nekim pitanjima. Ja mislim da nas to usporava, to je moje mišljenje.
Evo, vi ste prokomentarisali i naveli nekoliko puta da Republika Srpska samo želi da se poštuje Dejtonski mirovni sporazum. S druge strane, kako komentarišete sankcije SAD-a, takozvanu američku crnu listu? Na njoj je odavno već i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, sada i članovi njegove porodice, ali i kompletan politički vrh Republike Srpske. Razlozi, kao što sam spomenula, više manje isti, podrivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma, korupcija, narušavanje suvereniteta i integriteta Bosne i Hercegovine. Prije svega opet kao model Sjedinjenih Američkih Država da žele na svaki mogući način druge da prilagode njihovim politikama. I to je dodatni pritisak, dodatna potreba se pokaže snaga Amerike. Mi jesmo svjesni snage Sjedinjenih Američkih Država i uvažavamo kapacitet Sjedinjenih Američkih Država. Ali uloga određenih ambasadora u proizvodnji određenih odnosa, politika, pogrešnih narativa, pogrešnih prevoda određenih, evo neka kaže u čemu je Milorad Dodik prekršio Ustav, aneks 4 Dejtonskog sporazuma. Evo prilike, neka kaže, bez nekih floskula širih. Taj član Ustava Bosne i Hercegovine, odnosno član aneksa... Objašnjenja su vrlo detaljno navedena zbog čega su uvedene sankcije i članovima njegove porodice. Mislim da afirmacija sankcije bilo kome u Bosni i Hercegovini, samo Bosnu i Hercegovinu svaljuju veći kanal i veći problem. Ja mislim da neće ništa biti sretnija Republika Srpska ako nekom se donesu sankcije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ali mi imamo s druge strane očigledno horski aplauz kada se nekom iz Republike Srpske uvedu sankcije sa nivoa Federacije Bosne i Hercegovine. Ja mislim da je to loše. Doći naredi neki drugi koji danas aplaudiraju sankcije Milorada Dodika. Sigurno onda kada pokažu svoj karakter. Milorad Dodik pokazuje svoj politički karakter. Njemu politički karakter kreira stanovništvo i građani koji mu daju podršku. Izborni proces, legitimno izabran. Njegove politike su legitimne, one su legalne, one su verifikovane kod stanovništva. A da, trebalo bi ga modelirati onako kako odgovara nekom američkom ambasadoru, nekom epizodisti u Bosni i Hercegovini. Milorad Dodik nije epizodista u Bosni i Hercegovini. Da, i nekim drugim članovima institucija Republike Srpske su uvedene sankcije iz istog razloga. Evo je članci predsjedništva. Da, zašto? Zato što svoj posao radi u skladu sa zaključcima Narodne skupštine Republike Srpske. A ne, nema korupcije tu vezano. Čemu korupcije? Korupcija, politička korupcija. Kakva politička korupcija? Pa mi neki danas imali preskonferenciju. Djeca gospodina Milorada Dodika su završila na sankcijama, na listi sankcija, kako se navodi zbog... Ili vi znate djecu Milorada Dodika? Lično ne. Ja lično da. Ja prije odbacim bilo kakvu njihovu povezanost uopšte u tom kontekstu. Ljudi se uopšte ne bave tim pitanjem. Ali im neko crta metu, kao i nekim drugima nekada kada su čitavim porodicama stavljali američke ili neke druge sankcije. Čemu to? Nego dodatan politički pritisak. Siguran dodatni politički pritisak. Znači, vi smatrate da su sankcije sada upućene prema zvaničnicima u ARS-u, ali evo, ako se da kažem u federaciji, politički pritisak. Sigurno. Ako ne slušaš, dobićeš sankcije. Ako ne klimaš glavom, dobićeš sankcije. A ja ću naći način, naći obrazloženje da kažem zbog čega ja sam tu bio sankcije. Da. Čeme, kome sankcije mogu donijeti nešto dobro? Kako se ja mogu radovati bilo kao i vašoj kazni? A utiču li sankcije na Republiku Srpsku? U kom smislu? Ekonomskom smislu, političkom smislu, na kraju dana što je možda i najbitnije na život običnog građanina. Prije svega utiču u tome da smo istrajni u našim političkim namjerama, da gradimo Republiku Srpsku, da razvijemo njene demokratske kapacitete u skladu sa Ustavom, da štitimo naš interes kroz djelovanje ovog zajedničkih institucija, da okupljamo građane i ljude oko ideje koje zove Republika Srpska. I nemamo problem. Da li utiču sa finansijskog aspekta, ovo posebno pitan, kao što sam već rekla, zbog građana, zbog života običnog... Prije svega, prema podacima kojima ja raspolažem institucija Republike Srpske, a vjerujem da je javnost, jer često informisana o statističkim podacima i bilansnim stanjima, da je Republika Srpska stabilna, ekonomski i svaki drugi način. Da, naravno, postoji oni koji pokušavaju da prikažu drugačije stanje, kako bi izazvali revolt građana, sindikata, neke druge grupa i tako dalje, kako bi oslabili institucije i kako bi drugačiju sliku stanja o Republici Srpskoj plasirali u javnost. Naravno da postoji... A sa fondovima koji su stopirani od strane Evropske unije? Upravo to. To je ipak novac. Drago mi je što mi to postavljate pitanje. Znači, i to je političko uslovo. Mi kažemo, svaki put kada pregovaramo sa evropskim zvaničnicima, to sam rekao i malo prije, i sa nekim drugima, postoji potreba, kaže, ako budeš dobar momak i uradiš ovo što ti mi kažemo, dobiš to ova sredstva. A onda bismo mi trebali da damo, jel tako, prolaznu ocjenu za i propusnost odluka na zajedničkom nivou da se samo novac dodijeli u jednom dijelu Bosne i Hercegovine. Ovdje je vidljivo da se pokušava na različit način Republika Srpska kroz upravo finansijske podrške određenih evropskih institucija da
dovodi u kontekst da mora da prihvati onakvu politiku kakvu nameću određene evropske zemlje ili Evropska unica. U suštini vi želite da kažete da oni traže od vas da budete poslušni, tako da se izrazimo. Mi hoćemo biti partner, mi hoćemo pregovaramo, nama je cilj Evropska unija. Mi hoćemo temelje argumenta, činjenica da budemo partner s Evropskom unijom. Prije svega primarno zaštitimo interese naših ljudi, naših građana, naše privrede, ali isto tako da u paketu zajedno sa zemljama Zapadnog Balkana mi postanemo članice Evropske unije. Mi ne bježimo od toga da damo konstruktivan doprinos. Svaki put kada Republika Srpska dostavlja, evo, sjetimo se prvog plana deeskalacije posle sastanka u Konizu, je to dostavio SNSD i rekao tada, dajte da nastavimo da radimo na ispunjenju 14 ključnih prioriteta u paketu, uključujući i Ustavni sud, što proizilazi iz 14 zakona. Na kojem insistirate? Zašto se nije ušlo to? A onda se kaže, znate šta je Republika Srpska nešto hoće da blokira. Šta? Evo šta? Evo, vi ste za put ka EU, za članstvo Evropske unije, ali to povlači članstvo u NATO savezu. Ne povlači, gdje piše? Mi smo već uslovno rečeno pod NATO kišobranom. Niko ne bježe od saradnje, a integracija nema. Zašto ne? Zašto ste protiv toga? Ja bih volio, cijenim ja da imamo različite mišljenja. NATO je prvi izvršio agresiju na srpskom stanovništvu u istoriji postojanja NATO. Četiri tone siromašnog uranijuma je pušteno na građane Republike Srpske. A to ćete još da pričam kakve su danas posljedice tog stanovništva. Takve posljedice danas trpe građan Hadžić u federaciji, samo se o tome ćuti. Dobro, onda možemo postaviti kontrapitanje da li je u Srebrenici bio genocid? Možemo mi postaviti pitanja različitih dimenzija i možemo se stalno vrti u krug. Ja ne želim da umanjujem ničiju bol. Ja ne želim da umanjujem ničiji zločin. Ja sam bio taj koji više puta tražio od svojih kolega da zajednički kažem vrlo jasno, univerzalan pristup ratnim zločinima u Bosni i Hercegovini. Nismo uvijek imali takvo razumijevanje u dijelu Federacije Bosne i Hercegovine. Može neko da se ljuti, može neko da se ne ljuti, ali cijenim da nemam prava da umanjujem... A kako mislite univerzalni pristup? Nemam prava da umanjujem ničiju bol, niti želim. Da li može postati uopšte univerzalni pristup? Mislim da trebaju da svi oni koji čine ratne zločine odgovaraju. To je univerzalan pristup. Evo, da se malo odmaknemo od politike. Pitanje Trgovske gore. Dobro. Također je nešto što je značajno pitanje za Bosnu i Hercegovinu, izazvalo je mnogo kontroverze, pobunila se javnost, tako da kažem. Vi ste skoro organizirali sastanak koordinacionog tijela za ovo pitanje. Šta se dešava sa Trgovskom gorom? Mi smo u tom mandatu, čini mi se, 2019. zatekli jedno potpuno haotično stanje. Hrvatska je već imala određene akte koje je osvojio Hrvatski sabor. I Hrvatska je potpuno ignorisala Bosnu i Hercegovinu u tom procesu, iako nije smjela, s obzirom da je ona potpisnica kao i Bosna i Hercegovina ESPO konvencije. Nije bilo komunikacije, cijeneći ulogu Zelenog kluba parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, moje komunikacije sa nekolicinom poslanika Zelenog kluba, koje sam primio u svom kabinetu, procijenili smo vrlo značajno i važno da to pitanje stavimo na nivo savjeta ministara. Zatekao sam tada samo jedan papir o kabinetu koji se odnosi na Trgovsku goru i procijenili smo da to pitanje otvorimo zajedno s entitetskim ministrima s obzirom da je riječ o zaštiti životne sredine, zdravlje ljudi i tako dalje, što je primarno ustavno. Odlaganje nuklearnog otpada u stvari pitanje Trgovska gora. Vrlo zajednički smo dogovorili tada sa ministrima vlade Republike Srpske i vlade Federacije Bosne i Hercegovine da formiramo koordinacijalno tijelo na nivou savjeta ministara u kojem participiraju entitetski predstavnici, direktor neke agencije i da jednostavno pokažemo Hrvatskoj našu potpunu mobilnost po tom pitanju. Uspjeli smo da formiramo ekspertski pravni tim, uspjeli smo da obezbedimo finansijska sredstva u budžetu institucija Bosne i Hercegovine, u budžetu Republike Srpske i u budžetu Federacije Bosne i Hercegovine. Na temelju zadataka koje je Savjet ministara naložio koordinacijom tijelu i pravnom tima, izradili smo strategiju pravnog djelovanja, izradili smo akcijni plan ekspertskog tima koji je podijeljen sa entitetskim strukturama gdje su entitetske strukture preuzele agendu ekspertskog tima Bosne i Hercegovine i svako na svojoj teritoriji po agendi ekspertskog tima Bosne i Hercegovine vrši istraživanje. Za to su budžet federacije izdvojio sredstva, budžet Republike Srpske izdvojio sredstva i naravno nismo stali na tome, nego smo nekoliko puta želili da to pitanje adekvatno, argumentovano u interesu zaštite građana Bosne i Hercegovine, 13 opština, 250.000 stanovnika, kako iz Republike Srpske, tako i iz Federacije, to pitanje otvorimo na sastanku sa vladom Hrvatske. Išlo je teško, nisu dozvoljavali tom pitanju, ali smo bili potpuno uporni i to pitanje smo stavili na dnevni red. Nismo se zaustavili na tome, nego smo
S obzirom na dobre odnose sa Mađarskom, od ministra inostranih poslova Sijarte traži angažman da o tom pitanju, s obzirom na Mađarska članica Evropske unije, to pitanje tretiramo sa nekim drugim zemljama. Mađarska je dala podršku Bosni i Hercegovini u našim naporima da se tu ne vrši odlaganje tog radioaktivnog otpada. Obezbedili... Koliko se sjećam, ispravite me, izvinite što vas prekidam, ispravite me ako griješim. Čuli smo, ako se ne varam, od gospodina Plenkovića da je to odlaganje odgođeno do 2030. godine. 2028. ali mi nismo naivni. Onda smo međuvremeno sa ministrom inostranih poslova Slovenije razgovarali o tom pitanju. Dobili uvjeravanje Slovenije, njene institucije, da je Slovenija spremna da preuzme sav radioaktivni otpad i da nema potrebe za izgradnju novog radioaktivnog otpada na granice Bosne i Hercegovine. S obzirom da Austrija je zemlja koja nema nuklearne elektrane i koja je protiv, razgovarali smo sa njihovim nadležnim ministrom o tom pitanju i dobili njihovu podršku u tom domenu da imamo snagu da i argumentaciju sa time borimo. Onda, naravno, u međuvremenu je Plenković u razgovoru sa predstavnicima Slovenije su došli do tog stava da eto, će to oni kao odložiti do 28. Ja ne vjerujem u te namjere, će on ništa odložiti, on će i dalje permanentno raditi kao što i mi radimo. S obzirom da su vidjeli mobilnost institucija Bosne i Hercegovine svih nivoa, izabrao se jednu međunarodnu kancelariju koja im treba da pomogne u tim ostvarivanjima njihovih interesa sa strane Hrvatske. Mi smo međuvremenu konsolidovali redove u smislu da i mi otvorimo se na jedan taj internacionalnoj osnovi i dogovorimo da i mi angažujemo međunarodnu kancelariju. To će biti predlog pred savjetom ministara. I ono što posebno hoću da kažem, pošto je bilo uvijek neki koji su dodatno želeli da to komplikuju, tražili smo sastanak u sekretarijatu ESPO konvencije u Ženevi da razgovaramo sa stručnjacima iz aspekta onih činjenica kojima mi raspolažemo, a to je da Hrvatska potpuno ignoriše napore Bosne i Hercegovine, a moj prijedlog zaključka na zajedničkoj sjednici vlade Hrvatske i savjeta ministara je bio da imamo redovan protok informacije i da napravimo zajedničke timove za istraživanje, što su oni a priori odbili. Konstatovan da Bosna i Hercegovina uopšte nije zakasnila, da Bosna i Hercegovina ispunjava preuzete obaveze iz ESPO konvencije i mi ćemo sigurno s ovim aktivnostima kada je pitanje Trgovska gora nastaviti, jer cijenimo da je značajno i važno sačuvati zdravlje tih ljudi, prirodne ljepote Republike Srpske Federacije i na kraju krajeva jednostavno onemogućiti. U stvari, nastavit ćete inzistirati na tome na da ne dođe do Trgovske. Na isti način, gore. Istog intenziteta i već mislim da ćemo na sljedećoj sjednici raditi jednu dopunu ekspertskog tima i da ćemo predstaviti ministara izaći sa prijedlogom angažmana jedne međunarodne komisije, jedne međunarodne ekipe koja neće puno koštati, ali već ćemo imati obezbeđena sredstva koja bismo mogli završiti transfer kako bismo imali tu vrstu podrške kada je u pitanju naše sve naprke Trgovske gore u pitanju. Ono što vjerujem da zanima sve naše gledatelje i građane Bosne i Hercegovine, posebno uzimajući u obzir inflaciju, rast cijena, gdje najviše Bosna i Hercegovina izvozi, odakle najviše uvozimo, koja dobra su u pitanju, postoji li nešto u nekom segmentu gdje bi se naši građani mogli fokusirati, da im je, da fokusiraju svoje poslovanje prema tu i u, na primjer, proizvode koje proizvode i sl. Ja mislim imamo jako vrijedni ljudi. Mislim da imamo ljude koji su spremni da se adaptiraju na nove uslove. Ljude koji su spremni da preuzmeju standarde. Imamo prave borce u realnom sektoru. To potvrđuju statistike. Da naši ljudi, kako u Republici Srpskoj, tako i u Federaciji, koji se bave određenim poslovnim aktivnostima, preuzmeju standarde zemalja i oni tržišta gdje žele da plasiraju svoje proizvode i ono što je značajno i važno da se etabliraju i ostaju na tim tržištima. Ja često imam kontakte s tim ljudima. Cijenim da moram da čujem što oni misle, šta je to što institucije treba da urade, kako bi oni još bili bolji. I šta najčešće čujete od njih? Šta vam kažu? Kažu da im trebaju nova tržišta, da im trebaju nove poticajne mjere koje su u mandatu entiteta, da traže jači inspekcijski nadzor nad robama koje se uvoze u Bosnu i Hercegovinu. Sjetimo se samo situacije kada smo željeli da zaštitimo naše primarne poljoprivredne proizvođače, kada sam predlagao uvođenje prelimana i carine na sveže rashlađen meso, jer jedino Bosnu i Hercegovinu možete uvezeti sveže rashlađen meso iz Evropske unije bez jednog fenega opterećenja. Srbija, Crna Gora, Sjeverna Makedonija imaju određenu vrstu opterećenja i zato i razvijaju svoju primarnu proizvodnju. Cijenim da imamo, i to javnost treba da zna, imamo 4 ugovora o slobodnoj trgovini. To je ugovor SSP, to je s Evropskom unijom, CEFTA, EFTA i Tursku. U bilansima i analizama negde oko 63% izvoza se odnosi na
zemlje Evropske unije. I dominantno su to, u zavisnosti od godine do godine, Austrija, Italija, Njemačka, Hrvatska, posljednje vrijeme je dominantno. Kad su pitanje zemlje CEFTA, to je Srbija, kao jedan od ključnih spoljnotrgovinskih partnera iz te grupacije tog ugovora. Tu se odnosi nekih, čini mi se, 20% spoljnotrgovinske razmjene sa zemljama CEFTA i sa ostatkom svijeta negdje, čini mi se, 18-19% je nešto sa Turskom. Ono što se vidi i o čemu razgovaram sa predstavnicima komorskog sistema Federacije Srpske i Bosne i Hercegovine jeste da vidimo na koji način možemo se adaptirati i da prihvatimo standard i uslove kako bismo našim građanima, odnosno našim privrednicima, omogućili plasmani i prisutnost nekim drugim tržištima, osim tržišta Evropske unije, CEFTA, EFTA i Turske. I za to postoji jedna velika zainteresovanost poslovne zajednice. A kad spominjete druga tržišta, da li mislite na tržište Kine, pošto ste evo pokrenuli inicijativu za potpisivanje ugovora o slobodnoj trgovini sa njima? Nismo još pokrenuli, o tome razgovaramo. Cijenimo da bismo mogli da omogućimo vrlo efikasnu politiku ulaganje u Bosnu i Hercegovinu na način da ukoliko Bosna i Hercegovina ispregovara sa Kinom ugovor o slobodnoj trgovini, što je tu radila nedavno Srbija i potpisala sporazum o slobodnoj trgovini, to bi značilo praktično da one zemlje koje nemaju ugovor o slobodnoj trgovini sa Kinom će investirati u Bosnu i Hercegovinu svoje kapacitete proizvodne, zapošljavati naše ljude, izvoziti robu po toj vrsti režima slobodne trgovine sa Kinom. Naravno, kineska ekonomija je mnogo jača. Postoji kod nas strahovi. Ako otvorimo toliko tržište, možda će nas preplaviti određeni kineski proizvod. Ali isto tako ćemo omogućiti da zemlje Evrope ili nekog drugog dijela svijeta koji nema ugovor sa Kinom o slobodnoj trgovini, omogućimo da instaliraju svoje proizvodne kapacitete ovdje i zapošljavaju naše ljude. To je proces. To je jedna od ideja koju zaista želim da prije svega dominantno razgovaram sa poslovnom zajednicom, komorskim sistemom. Naravno, ja govorim... Očekujete li pozitivan odgovor od njih? Razgovarat ću. Uzet ćemo primjere i plus i minus, ali cijenim da nisam sklon tome da budemo samo zarobljeni tržištama Evropske unije. Iako, moram da kažem, recimo, veoma slabo znamo da afirmišemo ozbiljne rezultate naših ljudi. Recimo, Nike kopačke se za evropsko tržište proizvode Kotor Varoš. Ko to danas zna? Jer ne znam da imamo vrlo sposobne ljude u metalskoj industriji koji rade za ozbiljne proizvođača u automobilskoj industriji. To se proizvodi kod nas. Mislim da trebamo da čujemo i šta ti ljudi kažu. Ja u svom formatu, svojih sastanaka i aktivnosti tražim jednu novu energiju tih ljudi, naravno pojačanim institucijama, da vidimo da li i koja stoji još. Recimo, imamo interesovanje značajnog dijela kompanije iz federacije da otvorimo tržište Sjeverne Afrike. Ja cijenim, nedavno su kolege iz ministarstva po mom nalogu otišli u Egipat da razgovaramo o tome kako na koji način da napravimo tu vrstu saradnje. U Jedinjene Arapske Emirate, recimo, ja sam nedavno bio u Dubaju, oni su zainteresovani da potpišemo sporazum zaštiti investicija u Bosni i Hercegovini i spremni da investiraju jednako i u Republiku Srpsku i Federaciju Bosne i Hercegovine. Naši ljudi zainteresovani da izvoze u Jedinjene Arapske Emirate. Danas se vraća ekipa iz Ministarstva spoljne trgovine koja će da pregovara finalnu verziju memoranduma o zaštiti strane investicije. Moramo tražiti, pa ćemo vidjeti da li postoji mogućnost. Ali dajte da ponudimo našim ljudima više tržište. Ne kažem samo Evropsku uniju ili samo CEFTA. Da ponudimo više opcija, ako probiraju to. Tako je. Ministre, hvala vam puno što ste bili moj večerašnji gost i što ste izdvojili vrijeme. Hvala vam, hvala na poziv. Nema na čemu. Dragi gledatelji, bila je ovo još jedna crvena olovka na Avaz TV-u. Vi budite i sa nama i sljedeće sedmice, a ja vam želim ugodan ostatak večeri i laku noć.